Cloud Computing i Scientific Research in Education. Zamolila bih dekana fakulteta profesora doktora Milana Martića da dam uvodnu reč. Dobar dan svima, dobrodošli na Fakultet organizacionih nauka. Poštovane koleginice i kolege, veliko mi je zadovoljstvo da vas pozdravim u ime 4000 zaposlenih, 4000 studenta, zaposlenih u jednom danu, će biti 4000 zaposlenih Fakulteta organizacionih nauka. Svima želim sve najbolje u 2014. godini, jer svi znamo da će ova 2014. godina biti veoma teška, za nas, evo, za Fakultet organizacionih nauka je veoma dobro počela. Naši debateri su ostvarili sjajan rezultat na svetskom prvenstvu u Indiji. Naši takmičari, studenti u rešavanju poslovnih studija slučaja su trenutno u Australiji u finalu, danas nastupaju u finalu velikog međunarodnog turnira, gde su faktički jedini predstavnici iz Evrope i zahvaljujući sjajnim rezultatima nastavnika, saradnika i studenta u 2013. godini, Fakultet organizacionih nauka je priključen na Svetu Savu, dobio i najveće priznanje, znači Svetosavsku nagradu kao znači, najbolja visokoobrazovna institucija u 2013. godini prema mišljenju Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. I ovo je jedan sjajan događaj na koji smo ponosni, čast mi i zadovoljstvo da otvorim promociju monografije međunarodnog značaja iz kategorije N1.1 High Performance in Cloud Computing and Scientific Research and Education. Urednici monografije su tri profesora Univerziteta u Beogradu, profesor dr. Marijana Despotović-Zrakić sa Fakulteta organizacionih nauka, profesor dr. Veljko Milutinović sa Tehničkog fakulteta i profesor dr. Aleksandar Belić sa Instituta za fiziku. Ovo je prva monografija u Srbiji iz oblasti cloud computinga i među prvim monografijama u svetu koja se bavi primjenom cloud computinga kao podršku u naučno-istraživačkom radu i obrazovanju. Posebno raduje da su autori poglavlja najvećim delom u srpske akademske zajednice. O vrednosti ove monografije govori činjenica da je aktualni predsednik najznačajnijeg svetskog udruženja za računarstvo ICT Computing Society, jedan od najvećih stručnjaka u oblasti computinga, profesor Dejan Vojčić, lično napisao preko. Veliki doprinos u realizaciji ove monografije dao je više nastavnika i saradnika Fakulteta organizacionih nauka, kao i određen broj studenata doktorskih studija, i to sa tri katedre, znači na što sam ja posebno ponosan da su ovde intenzivno sarađivali, znači nastavnici i saradnici sa tri katedre, svi nastavnici i saradnici faktički katedre za elektronsko poslovanje i tim nastavnika i saradnika katedre za softversko inženjerstvo i tim nastavnika i saradnika sa katedre za organizaciju poslovnih.